Razgovarali smo o spoljno-trgovinskoj razmjeni u kojoj je Srbija najvažniji spoljno-trgovinski partner Republike Srpske. Razgovarali smo o energetici i poljoprivredi, a također imao sam priliku kazati i o nizu ideja nekih koje su tek započete, neke koje su zamišljene o konkretnoj saradnji između Republike Srpske i Republike Srbije u oblasti infrastrukture, u oblasti energetike, u oblasti školstva, poljoprivrede i nekim drugim oblastima, gdje mi kao predsjednici parlamenata, a i parlamenti uopšte, možemo biti oni koji će da potaknu, poguraju, podstaknu i izvršne vlasti i sve druge koji su nadležni da se između Republike Srpske i Republike Srbije ta saradnja zaista sadržinski i suštinski dalje razvija.